Yago bim. Mislim da ovdje imamo mali problem, a? Mislim da ovdje imamo mali problem, a? Izgleda da imamo virusčić u programu za devirtualizaciju. Šta bi bilo kad bi se vratili u Lioko i ponovo se devirtualizovali? Možda bi se sve vratilo na svoje. Nikakvih tela. Okej, loša ideja. Moram da sredim program. Koliko će ti trebati? Par sati najviše, jel? Ako radim cijelu noć, možda budem spreman za rano ujutro. Pa ja neću uopšte spavati ako ti je tako lakše. Ako nisi primetila, imam strava telo. Ako nisi primetila, imam strava telo. Bolje od tvog. Imam recimo... Ako nisi primetila, imam strava telo. Bolje od tvog. Imam recimo... Ako nisi primetila, imam strava telo. Bolje od tvog. Imam recimo... Nešto mi svrbi na leđima. To je... Mislim da je to kopča od...